Poštovani gledalci, dobroveče, počinje Globus, ovo su vesti koje su obeležile današnji dan, četvrtak, 3. septembar. Smanjuje se broj prvih pregleda u COVID ambulanti. U toku prijavljivanje penzionera za besplatan odlazak u banju. Prikupljeno 82 jedinice krvi na akciji dobrovoljnog davanja krvi održano i u Crvenom krstu Kruševac. U petak sunčano i umereno toplo, maksimalna dnevna temperatura 26 stepeni. U Kruševačkoj COVID ambulanti beleži se blagi pad broja pacijenata koji odlaze na prvi pregled. Veći je broj kontrolnih pregleda, a radi se i veliki broj komercijalnih testova. Broj pacijenata koji se COVID ambulanti 14. oktobar javljaju na takozvani prvi pregled jer sumnjaju na infekciju virusom korona, smanjuje se od prošlog petka, navodi direktorka Kruševačkog doma zdravlja Marina Kostić i ističe da je veći broj pacijenata koji dolaze na kontrolne, odnosno takozvane druge preglede. Kada je u pitanju testiranje, mogu da kažem da dnevno istestiramo između 20, uglavnom ovih dana 20 do 30 pacijenata na ovaj test na COVID. Ali rezultati znači nisu tako loši, uglavnom dobijemo između 2 i 3 pozitivna što se tiče COVID ambulante, odnosno testiranja koje se rade kod nas. Kada su u pitanju komercijalni testovi, ovih dana je stvarno, od 21. smo počeli avgusta da radimo te testove i imamo povećan broj zainteresovanih. To su znači testiranja na lični zahtev, ne radi se samo osobama koje putuju negde na godišnji odmor ili tako na letovanje more, nego se radi o osobama koje se vraćaju u inostranstvo na posao, tako da je povećan broj testiranja na lični zahtev, tu su takođe i na zahtev poslodavca, takođe radimo testiranja, ali uglavnom svakog dana odradimo otprilike negde između 30 i 40 testova koji stižu odmah istog dana. Kostić ističe i da se testiranje osoba sa sumnjom na infekciju virusom COVID-19 obavlja u COVID ambulanti 14. oktobar, dok je komercijalno testiranje izdvojeno. To je jedina COVID ambulanta kada su u pitanju odrasli, a kada su deca imamo COVID u dečjem dispanzeru. Znači oni dođu sa temperaturom i nekim drugim simptomima koliko u pitanju kašlje. Znači oni moraju da prođu kroz tu ambulantu, da urade laboratorijske analize, ukoliko je potrebno da urade rengen snimak i normalno taj lekar koji ga pregleda, on ga šalje na testiranje, PCR testiranje, znači uzimanje brisa, uzorkovanje. To je jedna vrsta. A kada je u pitanju recimo na lični zahtev, to su ti takozvani komercijalni, to se radi u zelenoj zoni, u dvorištu, znači te ambulante, u montažnoj jednoj kućici gde smo mi to odvojili kako se ne bi mešali pacijenti pod sumnjom na COVID, a ovo su ovi drugi na lični zahtev, to su u stvari nisu pacijenti, to su korisnici naših usluga. Nadležni upozoravaju i da smanjenje pacijenata koji se javljaju ambulanti ne znači da je vreme za opuštanje, te apeluju na sve da se pridržavaju svih mera zaštite i tako štite svoje, ali i zdravlje ljudi u svojoj okolini. Gradonačelnik Kruševca Jasmina Palurović i zamenik gradonačelnika Aleksandar Jovanović priredili su prijem za nove pomoćnike gradonačelnika. Sa novim obavezama i dužnostima kao i metodologijom rada upoznala ih je gradonačelnica Jasmina Palurović. Rešenjem o postavljenju funkcije pomoćnika gradonačelnika obavljaće Biljana Cvetković za ekonomski razvoj, investicije i financije, Marko Knežević poljoprivreda, vodoprivreda i šumarstvo, Ivan Parezanović, ekologija, održivi razvoj i energetika, Jelena Todorović, društvene delatnosti, Vladimir Petrović, omladine i sport. Pomoćnici gradonačelnika pokreću inicijative, predlažu projekte i daju mišljenje u vezi sa pitanjima od značaja za razvoj u oblastima za koje su postavljeni i vrše druge poslove koje im poveri gradonačelnik. Crveni krst Kruševac u saradnji sa humanitarnim udruženjem Majka i Evrosima danas je organizovao akciju dobrovoljnog davanja krvi. Ujedno tokom akcije prikupljena su sredstva za pomoć u lečenju kruševljanke Marije Krstić koja se u Grčkoj leči od teškog oblika karcinoma.
82 jedinice krvi prikupljene su tokom zajedničke akcije Crvenog krsta Kruševac i Humanitarnog udruženja Majke Evrosima. Reč je o redovnoj akciji koju Crveni krst organizuje svakog prvog četvrtka u mesecu. Ono što je nama zaista drago da se akcijama dobrovoljnog davanja krvi uopšte radu na motivaciji dobrovoljnog davalaštva krvi priključuje sve veći broj udruženja humanitarnih organizacija kao što je to i ovog dana slučaj zajednička akcija sa humanitarnim udruženjem Majke Evrosime, zaista jedan dobar primer koji trebaju i drugi da slede i ja se nadam zaista u budućnosti da će sve veći broj ljudi dobrog i humanog srca da se priključuju i utiču na poboljšanje rada Crvenog krsta. Humanitarno udruženje Majka Evrosima organizuje akcije tri puta godišnje, među kojima je i ova tokom letnjih meseci kada su zalihe krvi manje. Kada je nestašica krvi zbog odmora, zbog vrućine, pogotovo sada u ovom periodu, mi se uključujemo naravno i uvek napravimo aktivnost. Imali smo veliku akciju dobrovoljnog davanja krvi, baš kada je bila onako, kada je epidemija COVID-a bila u punom jeku i imali smo tada 50 jedinica i zaista je to jedan dobar pokazatelj koliko humanih ljudi je u našim redovima pre svega, a nakon toga je koliko humanih i dragih ljudi se uključuje u ovu i ovakvu aktivnost, koji čuju šta mi to radimo i na kraju krajeva mi jesmo za to i služimo kao motiv da objasnimo značaj dobrovoljnog davalaštva krvi. Ono što je još interesantno i što bi bilo lepo da naši sugrađani znaju, da danas prikupljamo sredstva i za nastavnicu biologije Mariju koja je na lečenju u Grčkoj. Čuje se ovih dana po gradu da je u pitanju teška situacija, ali imamo i dobre informacije da je jedan deo karcinoma nestao, deo nekih metastaza, tako da se nadamo najboljem. Lečenje je zaista skupo, bolest je teška i opaka, ali mi smo tu da prikupimo sredstva, da olakšamo porodici i pre svega njoj taj put ozdravljenja i da nam dođe živa i zdrava, da bude sve kako valja. Iz Crvenog krsta i udruženja apeluju na sve punoletne građane da se akcijama odazovu kad god su u prilici, jer su jedinice krvi stalno potrebne. Humanitarna organizacija Biserni osmeh donirala je osnovnoj školi Sveti Sava, uključujući područne odeljenja, vredne poklone za opremanje školskih objekata. Udruženje Biserni osmeh uz pomoć naših ljudi iz dijaspore prikupilo je vrednu donaciju koja je danas isporučena u školi u Popini i više područnih odeljenja škole Sveti Sava. Udruženje Biserni osmeh nastoji da svojim radom podrži, odnosno pomogne za obezbeđivanje boljih uslova za obrazovanje naših školskih ustanova i predškolskih ustanova također. Danas je ova akcija na tom tragu, dakle želimo da obezbedimo bolje uslove za dalje obrazovanje naših školaraca. Sadržaj naše donacije se ogleda u ormarićima i pokretnim tablama, mobilnim. Također, deo donacije su i lopte, ali i zaštitna oprema koju mi nastojimo da prosto pružimo podršku u ovoj situaciji izazovne kakva je pandemija COVID-19. U tom smislu smo obezbedili zaštitne rukavice i zaštitne maske za naše školarce, zato što smatramo da je njihova zaštita i zdravlje najbitnija u ovom trenutku. Kao što sam rekla, mi ćemo nastaviti dalje da se bavimo našim akcijama, sveukupnim obrazovanjem naše dece, zato što smatramo da je ulaganje u njihovo obrazovanje, uopšte ulaganje u njihovu budućnost. Ja bih također iskoristila priliku da prosto svima njima poželim uspešan početak školske godine, da se uspešno suočavaju sa svim izazovima koji budu na njihovom putu. Kao što smo rekli, mi ćemo danas uručiti donaciju za 4 škole na području opštine Trstenik. Za ovu donaciju se zahvaljujemo našem osnivaču i donatoru Stevanu Jokovljeviću koji je iz Austrije obezbedio ovu donaciju za 4 škole. Ovo udruženje posebno se aktiviralo u uslovima pandemije kada je doniralo veću količinu sredstava za higijenu. Opština Trstenik i udruženje građana Biserni osmeh imali su dobru saradnju u nekom prethodnom periodu. Danas su donirali osnovnoj školi Sveti Sava u Pejovcu, to je u područnom odeljenju Popina, Brezovice i Dublje, opremu i sportsku opremu i ormariće. To će mnogo značiti za nastavu u ovoj osnovnoj školi. Nadam se da ćemo i u nekom narednom periodu sarađivati sa udruženjem građana Biserni osmeh i to su naši ljudi iz Beča koji evo već dosta dugo sarađuju sa opštinom Trstenik i nadam se da će to u narednom periodu biti još bolje saradnje.
Svaka pomoć je dobrodošla, posebno na početku školske godine je lepo obradovati mališane novim nastavnim sredstvima. Zahvaljujući donaciji Udruženja Biserni osmeh, dobili smo nastavna sredstva koja ćemo raspodeliti u sve područne škole i ostaće i za matičnu školu. Tako da ćemo dobiti neke ormariće, koliko ja vidim i nešto sportske opreme, ono što je svima nama potrebno i što će sigurno poboljšati rad i u nastavi i van nastavnih aktivnosti. Mi smo ovde u školi u Popini. Koja su još područna odeljenja škole Sveti Sava? Pa područna odeljenja koje su sad na ovom terenu gde se mi sad nalazimo, sledeća je Brezovica, zatim Stublica, Dublje, onda ide matična škola u Pejovcu i Odžaci. Znači sve ovo što danas dobijemo rasporedit ćemo ravnomerno po svim odeljenjima. Za đake su obezbeđene i lopte za fudbal, košarku i odbojku, kao i sredstva za higijenu i zaštitu, neophodnu u uslovima epidemije. U Višem sudu u Nišu održan je glavni pretres u postupku koji se vodi protiv Ninoslava Jovanovića, osumnjičenog za otmicu 12-godišnje devojčice. Nastavljen je dokazni postupak i ispitani su lekari Kliničkog centra Niš, kao i veštak psiholog koji je postupao kao član komisije specijalne zatvorske bolnice u Beogradu, koja je obavila psihijatrijsko veštačenje optuženog. Nastavljeno je suđenje Ninoslavu Jovanoviću, poznatijem kao Malčanski berberin, osumnjičenom za otmicu 12-godišnje devojčice. Jovanović je uveden na zadnji ulaz suda oko 11 sati. Na glavnom pretresu ispitani su lekari Kliničkog centra Niš, kao i veštak psiholog specijalne zatvorske bolnice u Beogradu. Suđenju je prisustvovala majka devojčice, koja ovoga puta nije želela da govori za medije. Ninoslav Jovanović uhapšen je 5. januara ove godine na groblju u rodnom selu Malča, nakon potrage koja je trajala 17 dana. U potrazi su učestvovali građani širom Srbije, vojska, policija i žandarmerija. Suđenje je zatvoreno za javnost radi zaštite 12-godišnje devojčice. Sljedeći glavni pretres zakazan je za 16. septembar 2020. godine. Republički fond za penzijsko i invalidsko osiguranje Srbije raspisuje javni poziv penzionerima da se prijave za odlazak na besplatnu 10-dnevnu rehabilitaciju u jednoj od 25 banja u zemlji. Iz Udruženja penzionera grada Kruševca podsjećaju sugrađane da prijave traju do 7. septembra. Prijave za odlazak u banju na besplatnu 10-dnevnu rehabilitaciju traju do 7. septembra. U Udruženju penzionera grada Kruševca podsjećaju da pravo na ovaj vid rehabilitacije imaju oni penzioneri čija su primanja manja od 27.775 dinara. Oni mogu predati kod nas u Udruženje penzionera grada Kruševca u Obilićevoj zahtev za odlazak u banje. PIO fond finansira kompletno boravak njihov i oporavak u banji. I PIO fond normalno određuje na osnovu kriterijuma ko će dobiti. Kod nas se predaju već 10 dana prijave, već imamo oko 800 penzionera grada Kruševca koji su predali, računamo da će biti još 400-500 do kraja i očekujemo, kao i prošle godine, da oko 250 penzionera dobiju besplatan boravak u banji. Prema rečima Bogićevića, kruševački penzioneri najčešće se opredeljuju za Lukovsku, Ribarsku, Prolom i Soko banju. Pa ima tu jedno 15 banja na spisku. Oni mogu da zaokruže 3 banje za koje smatraju da im najviše gode, a normalno komisija u PIO fondu određuje da li može da zadovolji, sigurno da ne može svakog da zadovolji, ali se potrude na osnovu nalaza lekara koji predaju da im dodele banju koja im najviše odgovara. Kada se očekuje to rezultati koji je primljen? Za otprilike za 15-20 dana dok komisija u PIO fondu to izboduje. Oni nama vraćaju spiskove svih onih koji su dobili. Svi koji smatraju da su oštećeni, također daje se neki rok iza toga 10 dana da mogu da ulože prigovor PIO fondu. Taj prigovor se rešava i znači početkom oktobra će spiskovi biti gotovi.
Svi zainteresovani penzioneri mogu da podnesu prijave u Gradskom udruženju penzionera koje se nalazi u Obilićevoj ulici broj 32. Planinarski savez Srbije 12. septembra organizuje manifestaciju Dan pešačenja. Zbog novonastalih okolnosti neće biti masovnog okupljanja, već će građani moći individualno ili u manjim grupama da se kreću uređenim i obeleženim stazama. Članovi planinarskih društava će obezbediti vodiče. Nacionalna akcija Dan pešačenja u organizaciji Planinarskog saveza Srbije održat će se 12. septembra u gotovo svim gradovima i opštinama u Srbiji. Obeležavanju će se priključiti i Planinarsko-sportski klub Jastrebac. Na ovoj planini biće pripremljene 3 staze sa vodičima, a zbog novonastalih okolnosti ovogodišnja akcija će se realizovati na poseban način. Dobili smo ove godine dozvolu od Instituta Batut da organizujemo Dan pešačenja, ali neće biti to kao ranijih godina, kada smo po našim planinama, brdima, izletištima izvodili na desetine hiljade ljudi. Planirali smo ove godine da to bude porodica, nekoliko ljudi samo. Recimo kad je Kruševac u pitanju da se ode do Bagdale, Slobodišta, obližnjih brda, na Jastrebcu imamo 3 staze. Organizuje planinarski klub Jastrebac, znači laka, srednja i malo teža, zavisno od kondicije. Imaćemo licencirane vodiče. Biće sve to lagano, znači u manjim grupama, umereno sve, ali da svi hodamo. Korak bliže zdravlju se naziva ovogodišnja kampanja Planinarskog saveza Srbije. A pešačenje je nekako bazična grana za planinarenje. Još je jedan antički lekar govorio da svako ima 2 lekara, levu i desnu nogu. Znači moramo pešačiti, to je osnova zdravlja, da se krećemo što više i recimo ako mi je do posla 1,2 km ili do škole, svi treba da idu pešice. To je zdravo, ne zagađujemo čovjeku u okolinu i na taj način, znači, srećni smo, zadovoljni kada prepešačimo recimo par kilometra. Čak postoji ona teza o 10.000 magičnih koraka, to je možda previše za svakoga jer brzo se živi, ali 2, 3, 5 kilometra dnevno možemo prepešačiti. Cilj akcije je podizanje svesti o značaju pešačenja za rekreaciju, sport i očuvanje zdravlja građana. I za kraj da pogledamo kakvo nas vreme očekuje sutra i narednih dana. U petak sunčano i umereno toplo tokom dana, vetar slab do umeren severni i severozapadni, pritisak iznad normale, minimalna temperatura 10, maksimalno oko 26 stepeni. Za vikend sunčano i sve toplije tokom dana, ali uz sveža jutra. U nedelju dnevna temperatura oko 30 stepeni, a u ponedeljak malo iznad 30. Utorak i sredu nekoliko stepeni niže i prijatnija temperatura uz prolazno na oblačenje u utorak. Bilo je to sve što smo vam pripremili za ovo izdanje Globusa, sljedeća informativna emisija u 22. Hvala na pažnji i prijatno.